Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti Herceg televizije u 16.30. Ostanite sa nama, na početku izdvajamo teme dana. Oteli advokata iz Trebinja, jedan od osumnjičenih lišen slobode. Stevandić za narode u BiH nije dobro podilaženje strancima. Apel iz hitne službe Trebinja. Hitnu pomoć zovite samo za hitna medicinska stanja. Trebinje dobija ljetno kino, Muzej Hercegovine, suvenirnicu. Istorijski uspjeh za trebinjski rukomet. Leotar se plasirao u treće kolo EHF Kupa. Osobi inicijala MK iz Trebinja određen je jednomjesečni pritvor zbog sumnje da je učestvovalo u otmici trebinjskog advokata Dragana Škuletića. Za dvije osobe se još uvijek traga, potvrdio je danas Srđan Vukanović, portparol trebinjskog tužilaštva za Herceg televiziju. Advokat iz Trebinja Dragan Škuletić je prijavio ovom tužilaštvu da su mu 23.10.2024. godine u naselju Bregovi, gdje inače živi, tri njemu nepoznata lica prepriječila put i ušla u njegovo vozilo i naredili mu da vozi na određenu lokaciju na području Trebinja, te su mu primjenom prijetnji tražili od njega da preduzme određene radnje, a vezano za njegovo poslovanje. Postupajući po navedenoj prijavi, okružni tužilac zajedno i odnosno u saradnji sa policijskim službenicima Policijske uprave Trebinje preduzeli mjere i radnje iz svoje nadležnosti, te je sprovodeći te mjere došlo do saznanja da je za jedno lice je počinilo navedeno krivično djelo, koje lice je privedeno i lišeno slobode u policijskoj upravi u Trebinju, te je zatim predato okružnom javnom tužilaštvu u Trebinju. Postupajući tužilac je nakon ispitivanja lica koje se sumnjiči da izvršilo krivično djelo otmice iz člana 142 stav 2 u vezi sa stavom 1 krivičnog zakona Republike Srpske, za to lice je stavljen prijedlog za određivanje mjere pritvora, koji prijedlog je uvažen od strane sudije za prethodni postupak osnovnog suda i naloženo je, odnosno određena mu je mjera jednomjesečnog pritvora. Postupajući tužilac zajedno sa službenicima Policijske uprave Trebinje nastavlja rad u ovom predmetu u cilju identifikacije drugih počinilaca, dakle radi se još dva lica, i u cilju dokumentovanja naravno krivičnog djela. Škuletić je jutros bio u zgradi policijske uprave Trebinje iz koje je izašao u pratnji policijskog inspektora. Pretpostavlja se upravo iz bezbjednosnih razloga. Ne osjećam se bezbjedno. Znači, radeći svoj posao kao advokat, u situaciji sam da mi se pripisuje da ja bukvalno kao pokrećem te sporove da upravljam sudstvom. To su toliko apsurdne i besmislene tvrdnje da to pokazuje jedno stanje svijesti iz kojeg zaista mogu da proisteknu veći problemi, rekao je Škuletić. Pripadnici policijske uprave Trebinje su 25. oktobra okružnom javnom tužilaštvu u ovom gradu predali Trebinca inicijala MK, koji je istog dana uhapšen zbog sumnje u otmicu advokata Dragana Škuletića. Odmah po zaprimanju prijave policajci su obavijestili okružno javno tužilaštvo u Trebinju, koje je naložilo da se preduzmu sve mjere i radnje s ciljem otkrivanja počinilaca i dokumentovanja otmice, rečeno je iz trebinjske policije. Zbor advokata u Trebinju je osudio otmicu advokata Dragana Škuletića i pozvao nadležne institucije da hitno preduzmu sve potrebne mjere i radnje iz svoje nadležnosti kako bi se cjelokupan slučaj rasvijetlio i svi počinioci adekvatno kaznili. Saopšteno je nakon danas održanog zbora advokata u Trebinju. Tražimo da se preduzmu sve adekvatne mjere i radnje, posebno cijeneći da je do spornog događaja došlo posljedicom isključivo povezanom sa redovnim obavljanjem advokatske djelatnosti, saopštili su trebinjski advokati. Oni su zatražili da advokatska komora najoštrije osudi, kako kažu, i ovaj, ali i ranije slične napade na pripadnike komore, te da od nadležnih organa i oni zatraže nastavljanje i preduzimanje svih mjera i radnji na utvrđivanju relevantnih činjenica, kako u konkretnom slučaju, tako i u eventualnim ranijim događajima. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je danas da je BRICS pravo mjesto za Srpsku i da će Srpska od parlamenta BiH tražiti saglasnost za apliciranje nekom od oblika BRICS organizacije. Došao sam sa svojom delegacijom za zasjedanje BRICS-a. To je bio uspješan put. Finale svega toga je bio moj sastanak sa predsjednikom Putinom. Veoma uspješan.
Imali smo niz razgovora o važnim pitanjima. Osjećao sam se sagovornikom i za globalna pitanja koje je sam predsjednik inicirao. I mi ćemo nastaviti da pokušavamo da dođemo u situaciju da u neko od formata koji BRICS organizuje budemo prisutni. Po Ustavu Republika Srpska ima pravo da predloži i traži da se parlament Bosne i Hercegovine, parlamentarna skupština, saglasi s tim da Republika Srpska može da se bavi određenim političkim pitanjem i mi ćemo od parlamenta Bosne i Hercegovine zatražiti tu saglasnost kako bi se mogli aplicirati za neke od oblika organizacije koje se zove BRICS. Da hoću da kažem da BRICS nije antiorganizacija i da on nije upiren ni protiv koga, ni protiv Evropske unije, niti protiv bilo koje druge asocijacije ili pojedinačno zemlje. Kao što možete vidjeti, u BRICS se uključuju zemlje gotovo sa svih kontinenta, osim Sjeverne Amerike i Australije, jer tamo su jedna zemlja i kontinent. I svi drugih imate iz Južne Amerike, iz Afrike, Azije, Europe. Dakle, sa tih kontinenta imate zemlje. U okviru zemalja koje su formirale BRICS i sada koji to znači, u ukupnom zbiru BRICS pokazuje značajnije rezultate i veći obim proizvodnje nego što to ima G7. Kao do sada primarno i jedina organizovana grupa zemalja sa do sada najvećim stepenom prirasta koji imaju u ekonomiji. Sada je to BRICS. BRICS se bavi isključivo pitanjima mira. BRICS, ono što sam naučio i vidio tamo, jeste zemlja slobodna, jeste asocijacija slobodnih zemalja koji zato donese svoju autentičnu odluku. BRICS nije asocijacija koja bi utjecala na to da se prilagodi unutrašnji sistem zemalja članica, nego prihvata onako kako i oni jesu. I to je pravo mjesto za nas. Da pokušamo da radimo s njima. On nije zamjenska platforma za Evropsku uniju. Samo zlonamjerni mogu da to povezuju na taj način. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić rekao je da nije nikakva tajna da je proces pred sudom BiH protiv predsjednika Srpske Milorada Dodika montiran i politički instruisan i upozorio da će podilaženje strancima koji će praviti sudske procese, sukobe među narodima u BiH, samo strancima i pomoći. Nije to nikakva tajna. Problem je samo što ono što mi kažemo prije godinu dana, Konaković shvati sa tim zakašnjenjem od godinu dana. Mnoge druge stvari u federaciji treba im puno vremena da bi shvatili da ono što mi govorimo je racionalno i realno. I da je racionalno da se dogovore s nama, a ne sa strancima. Bojim se samo dok ne budu to shvatili da ne bude kasno, da ne uđemo u sukove. A podilazenje strancima koji će praviti sudske procese, sukove među narodima i jednima obećavati jedno drugima drugo i povremeno nakon ne znam koliko kakvih godina eventualno i mijenjati stranu, neće pomoći nama, pomoći strancima, a mi ćemo pomoći sebi ako se budemo međusobno razumijevali. Dobro je da je Konaković priznao, ali je ipak mu trebalo godinu dana da nešto razumije. Poslanik SNSD-a u predstavničkom domu parlamenta BiH Milorad Kojić rekao je da se političari iz Federacije BiH po ko zna koji put hvale što su sa dijelom međunarodne zajednice uticali na sprovođenje političkog procesa protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, pokušavajući da to predstave kao njegovo disciplinovanje. Po ko zna koji put političari iz Federacije hvale svoj doprinos učešću u političkom životu sa tim što su očigledno zajedno sa dijelom međunarodne zajednice imali svoj uticaj na to da se povede politički proces kako oni žele da to predstave kao da disciplinuju Milorada Dodika. I što bi trebalo u bilo kojem ozbiljnom pravnom sistemu da bude istog trenutka saslušano i procesuirano to lice i da se dokaže ko je sve učestvovao zajedno sa njim, koji se pohvalio sa tim i njegovom političkom opcijom u montiranju lažnih optužnica. Međutim, vi imate upravo taj apsurd da se danas ne sudi takvim koji se hvalisaju javno da imaju uticaj na pravosuđe, što predstavlja krivično djelo i zajedno sa još nekim iz međunarodne zajednice i što kreiraju političke procese, a s druge strane vodi se protiv proces
na takav način protiv predsjednika Dodika koji je isključivo poštovao Ustav i protiv Miloša Lukića koji je isključivo provodio zakon. I Milorad Dodik provodio Ustav, ne samo poštovao, već i provodio Ustav. To je apsurdnost BiH, što kao i Konaković i ranijim nekim svojim izjavom koji kampova i ovom izjavom u toj jednoj televiziji što je rekao, na neki način u stvari potvrđuju da Bosna i Hercegovina nema opstanka i da i na kraju krajeva i Bošnjaci očigledno pokušavaju na silu da stvore unutarnju BiH, a ona to jednostavno ne može biti. 11 djece oboljelo od meningitisa hospitalizovano je na klinici za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, navode iz ove zdravstvene ustanove. Najmlađe dijete je uzrasta 6 mjeseci, a najstarije je 12 godina. Svi su trenutno stabilni, istakli su iz UKC-a Srpske. Građani Republike Srpske do četvrtka 31. oktobra mogu da promijene porodičnog ljekara, pedijatra i ginekologa po jednostavnoj proceduri, saopšteno iz Fonda za zdravstveno osiguranje. Iz Fonda su podsjetili da redovan period, odnosno izbor ljekara, porodične medicine, pedijatra i ginekologa, traje od 1. septembra. Hitnu medicinsku pomoć treba zvati kada postoje ozbiljne prijetnje po život i kada je neophodna hitna medicinska intervencija. Veoma je važno da građani ne zloupotrebljavaju hitne linije za manje ozbiljne slučajeve. Nepotrebni pozivi, odnosno zloupotrebe hitne pomoći, mogu odložiti dolazak ekipe onima kojima je pomoć zaista potrebna. Hitna pomoć treba biti pozvana samo u hitnim situacijama, odnosno kada je nečiji život ili zdravlje ugroženo. Zbog toga iz hitne medicinske pomoći Trebinje upućuju apel građanima kako bi naglasili važnost racionalnog korištenja resursa hitnih službi, kako bi one mogle odgovoriti adekvatno u stvarnim hitnim slučajevima. Apelujemo građane na strpljenje, isto tako kada nazovu. Svaki naš dispečar koji se javi ima apsolutno pravo da im postavi jedan broj pitanja, da se vidi da bi mi mogli da trijažiramo. Nekada ljudi, nije to stvarno uvijek, i ljudi su u ogromnom broju slučajeva vrlo predosjetljivi i razumiju nas, ali imamo broj slučajeva kada dolazimo na veliko nerazumijevanje, kada se, na primjer, postavi par pitanja ljudima, a mi to apsolutno moramo, imamo pravo da bismo mogli, jel postavimo pitanje da li vas, na primjer, da li vas teže u grudima, da li ima ovakve slabosti, onakve slabosti ili slično, da bismo mogli da trijažiramo, jel nekada u ambulanti imamo neki hitan slučaj i ne možemo u istom trenutku da krenemo na teren. Isto tako, moram napravim apel za situacije neke koje znamo da nisu hitne, na primjer povišena tjelesna temperatura kada nema propratnih nekih simptoma urgentnih tipa gušenja ili slično, da se pacijenti više okreću u porodičnoj medicini jer ljekari iz porodične medicine isto tako idu u kućne posjete. Iz hitne medicinske pomoći Trebinje podsjećaju koji su to slučajevi i simptomi kada je neophodno zatražiti hitnu medicinsku pomoć. Hitni slučajevi su naravno svako krvarenje koje ne može da se zaustavi, jak bol u grudima, povrede različite koje mogu biti opasne po život, otvoreni prelomi i slično tome. Broj ekipa hitne medicinske pomoći se određuje prema broju stanovnika koje određeni grad ima. Zahvaljujući Domu zdravlja i gradu Trebinje, koji ulažu dodatna sredstva, Trebinska hitna medicinska pomoć raspolaže sa 4 ekipe i ima 24-satnu pokrivenost. Trebinje će u martu 2027. godine dobiti adaptirano ljetno kino u srcu starog grada. Također planirano je da se uredi prostor u dvorištu Muzeja Hercegovine, tako što će biti postavljen stakleni pod gdje će biti otvorena i suvenirnica. Razvojna agencija grada Trebinja u partnerstvu sa Muzejom Hercegovine pripremili su projekat adaptacije ljetnog kina, koje bi trebalo da postane multifunkcionalna ljetna scena,
kao i uređenja prostora u dvorištu i unutar zgrade Muzeja Hercegovine, gdje će biti otvorena suvenirnica. Direktor Razvojne agencije Trebinje naglasio je da je riječ o projektu ukupne vrijednosti 2 miliona eura, od čega je budžet za Trebinje 300.000 eura. Budući da je taj projekat nedavno odobren, jeste projekat GiftsNet u okviru programa Intergipa Hrvatska BiH Crna Gora. Mi smo radili na pripremi tog projekta, a partner je Muzej Hercegovine. I taj projekat je značajan zato što će se raditi na daljem razvoju kulturnog turizma, a prije svega će se otvoriti mogućnosti za dalji razvoj saradnje sa jednom sjajnom institucijom sa kojom smo imali saradnju u prethodnom periodu, koja se zove Tvrđava kulture Šibenik, gdje se zaista otvaraju velike mogućnosti za sam naš Muzej Hercegovine. Taj projekat podrazumijeva, pored određenih infrastrukturnih intervencija koje se tiču ljetne scene i Muzeja Hercegovine i zajedničku organizaciju Noći tvrđava, različite obuke i tako dalje, vrijedan je negdje oko 300.000 eura. Ljetnje kino u gradu na Trebišnici, koje je 60. i 70. godina prošlog vijeka bilo prava atrakcija, ponovo će oživiti i dobiti novo ruho u martu 2027. godine. Što se tiče suvenirnice u zgradi muzeja, ona će biti specifična po tome što će nuditi predmete rađene u saradnji sa različitim udruženjima kroz inkluzivni model saradnje. Za sada još uvijek nisu radovi počeli, zato što tek slijede procedure raspisivanja javnog tendera. Urađen je glavni projekat i tu smo dobili sve potrebne dozvole. On će izgledati slično kao što je izgledao i tih 60. godina 20. vijeka. Biće oko 100-120 sedišta. Također adaptirat će se taj prostor tako što će se srediti zidine starog grada, a prethodit će svim tim radovima i mala istraživanja prostora, s obzirom da možete primijetiti da se na taj prostor išlo se stepeništem, tako da je on podignut u odnosu na onaj nivo popločanja starog grada. Kako bi se razvijali stari zanati, a ne izumirali, urađen je projekat u okviru kojega će se izrađivati suveniri po uzoru na stare predmete, koji su karakteristični za Hercegovinu, a koji će se naći na policama nove suvenirnice u sklopu muzeja. Sa druge strane, u cilju očuvanja bogatog kulturno-istorijskog nasljeđa na području najjužnije grada Srpske, pripremljen je i projekat vezan za ostatke čuvenog srednjovjekovnog grada Mičevac, koji se nalazi na desnoj obali Trebišnice u neposrednoj blizini naselja Perovića most. Slijede ostale vijesti iz naše regije. Završeni su glavni građevinski instalacioni radovi na objektu nove bolnice u Trebinju. U toku je više faza montažnih i drugih radova na kojima je dnevno angažovano i do 150 radnika, da bi nova bolnica bila spremna za useljenje krajem naredne godine. Izgradnju u potpunosti finansira Vlada Republike Srpske sa 128,4 miliona maraka. Gradska organizacija Crvenog krsta Trebinje danas je pokrenula tradicionalnu jesenju akciju Nedelja solidarnosti, namijenjenu starijim osobama koje žive same, bez ili sa minimalnim primanjima, a koje Crveni krst obilazi tokom godine. U tržnim centrima Kort, Tropik i Best bit će postavljene sabirne korpe sa posterom akcije u koje možete ostaviti priloge u prehrambenim ili higijenskim artiklima. Vaše priloge također možete donijeti u prostorije Crvenog krsta Trebinje svakim radnim danom od 8 do 14 časova. Saborci iz Ratne nevesinske brigade, pripadnici oklopnog bataljona, okupit će se u nedjelju 3. novembra da bi tokom cjelodnevnog druženja evolucirali uspomene iz proteklog otadžbinskog rata. Bivši oklopnici u 9:30 okupit će se u sabornom hramu, a nakon toga posjetit će spomen sobu. Druženje će biti nastavljeno u restoranu Drenovik. Pripadnici oklopnog bataljona tradicionalno se okupljaju oči Mitrovdana, najupečatljivijeg datuma iz proteklog rata, dana stradanja, ali i simbola velike pobjede. Opštinska boračka organizacija Nevesinje u saradnji sa Planinarsko-ekološkim društvom Zimomor u čast Mitrovdana u subotu 2. novembra organizuje prvu uličnu trku Mitrovdanski pobjednik. Zamisa organizatora je da ovaj sportski događaj postane tradicionalan i da bude uvod u svečanosti koje se priređuju povodom najupečatljivijeg datuma iz novije istorije Nevesinja.
Trka je otvorena za takmičare svih uzrasta u muškoj i ženskoj konkurenciji. Start i finiš trke su na Trgu slobode. Medalje su obezbeđene za pobjednike i sve učesnike, a takmičari treba da se jave organizatorima sat vremena prije trke radi preuzimanja startnih brojeva. Reprezentativac Bosne i Hercegovine i član judo kluba Leotar Božidar Vučurević osvojio je srebrnu medalju na Europa Openu za seniore održanom u Sarajevu. Vučurević je tokom takmičenja imao 4 izuzetno zahtjevna meča u kojima je ostvario 3 pobjede i doživio 1 poraz. U Rudom je proteklog vikenda održana druga Salamandar trka koja je okupila 80 učesnika iz Bosne i Hercegovine i država iz regiona. Uz promociju zdravog života bila je ovo prilika da se promovišu prirodne, turističke i kulturno-istorijske ljepote ruđanskog kraja. Planinarsko-sportska organizacija Vihra je u saradnji sa opštinom Rudo proteklog vikenda organizovala drugi Salamander Trail. Ove godine trka je imala 2 staze koje su ljubitelji trčanja po sopstvenom izboru izdržljivosti uspješno savladali. Na stazi Crnog daždevnjaka dužine 21,5 km sa akumulativnim usponom od 1050 metara učešće su uzeli takmičari koji vole izazov i adrenalin. Najbolji takmičar u muškoj konkurenciji bio je Marko Čirjaković iz Priboja, dok je prvo mjesto u ženskoj konkurenciji osvojila Ana Lukić iz Mionice. Na stazi pjegavog daždevnjaka dugoj 12 km i usponom od 600 metara nadmorske visine, prvo mjesto u muškoj konkurenciji zauzeo je Ivan Vujović iz Bileće, dok je prvo mjesto u kategoriji žena osvojila Bojana Andrić iz Mionice. Staza je bila odlično markirana, nismo imali dilemu nigdje nedoumice gdje da se ide, tako da sve je odrađeno, okrepe je bilo dovoljno, sve najbolje stvarno. Jako lepa organizacija, staza je poprilično trčljiva, onaj gornji deo na vrhu je onako malo zeznut zbog tog kamenja, ali ja sam baš oduševljena za celu organizaciju i sve volontere i prvenstveno priroda vam je fantastična, oduševljena sam zaista. Ovo mi je prvi put da trčim ovu trku, prošle godine se održala prvi put, ove godine drugi put održava i došao sam. Staza je zanimljiva, staza inače trčim polumaratone i maratone, tako da mi je treninzi su mi bazirani za ravnicu. Inače sam planinar, pa tako da zadovoljan sam rezultatom. Ovo nam je drugo učešće ove godine. Prošle godine smo došli također ekipno iz Mionice. Naš četvor ovog puta je bilo u proširenom sastavu. Rekla sam da ću se vratiti po zlato i evo tako i bilo. Osvojio sam 12. mjesto ovaj put, ali mogu da vam kažem da sam stekao mnoga prijateljstva koje će ostaviti na mene dubok trag u mom srcu. Sljedeće godine ću opet učestvovati i veoma se radujem sljedećoj dugogodišnjoj trci, ali naravno sljedeće godine ću učestvovati na ovoj težoj trci, to je Crnog daždevnjaka. Organizatori ističu da su ponosni na održavanje jedne ovakve trke kojoj je cilj promocija zdravog života, ali i promocija opštine Rudo i njenih prirodnih ljepota. Oni su izrazili nadu da će iz godine u godinu ova manifestacija rasti i da će okupljati sve veći broj učesnika. Jako smo srećni kada vidimo da sami trkači hvali organizaciju i da kažu da je staza bila odlično markirana, obezbeđenje na stazama, okrepne stanice. Naši članovi su stvarno vrijedno radili, potrudili se da ispadnu pravi domaćini. I tako da nam je to najveća satisfakcija kada su oni zadovoljni. Svi koji su došli ovdje imaju šta da vide i da ponesu najljepše utiske u svoje krajeve. Mnogo mi je drago i što smo to uspjeli drugi put. Nadamo se da će ovo biti tradicija i da to traje godinama. Sva ova mladost koja se ovdje okupila je budućnost da nismo ni sami, budućnost da smo na pravom putu i da radimo ono što treba. Bezbednost učesnika bila je na visokom nivou jer su se organizatori potrudili da trka prođe u najboljem redu, angažujući veći broj volontera, pripadnika Gorske službe spasavanja, kao i organizovanjem većeg broja okrepnih stanica i ukidanja vremenskog limita trke. Što se tiče trke Salamander Traila, trenutno sve je prošlo uredno bez ikakvih potreba za našom aktivnosti i ukazivanju prve pomoći. Naš tim speleospasilačke službe iz stanice Foča je došlo 4 člana koji su bili raspoređeni na 4 ključne tačke gdje je bila procijenjena kao najveća rizičnost za povrede. Po završetku trke za prva 3 mjesta u muškoj i ženskoj konkurenciji za obje staze uručene su zahvalnice i vrijedne nagrade. Organizator manifestacije bila je Planinarsko-sportska organizacija Vihra u saradnji sa opštinom Rudo i sponzorima.
Na stadionu Police fudbaleri Leotara sutra dočekuju ekipu željezničara u okviru 16. finala Kupa Bosne i Hercegovine. Predsjednik kluba Rajko Mičeta ističe da sa nestrpljenjem očekuju sutrašnju utakmicu protiv željezničara. Nismo se odavno gledali u ratima, dosta neke stvari o kojim voljeli da pričamo i ono što je bilo iza nas i ono što će biti kao obaveza ispred nas. Prva u nizu tih obaveza je sutra kup utakmice protiv željezničara Sarajeva. Naš stari sportski prijatelj, rival, odavno nije bio u našem gradu i sa nestrpljenjem čekamo tu utakmicu, radujemo se tu utakmici prije svega da ih ugostimo, da pokažemo da smo pravi domaćini i da se posjetimo na neke protekle dane kad smo mi bili i učesnici premijer Lige BiH gdje smo s njima odmjeravali snage. Menuo bi da u ovom momentu rezultati nisu u skladu sa, da kažemo, i ambicijama i željama i igrača i struke i uprave kluba. Tu ima niz okolnosti koji su utisali na to, ali jedan od tih utisaka koji cijelo ovo vrijeme provejava da negdje u nekom kontekstu nismo imali ni sreće, negdje nismo imali hrabrosti, negdje nismo imali mudrosti kao u zadnjoj utakmici u Nevesinju, i to je negdje u ovoj polusezoni naša najslabije odigrana utakmica u odnosu na sve ove ostale, pa koje smo čak i gubili, igrali nerješeno, dobijali, gdje smo mi tu bili da kažemo ravnopravan protivnik svakome. Neke utakmice koje nismo ni dobro nadigrali smo protivnika, ali ajde kažemo to ćemo ostaviti za neku drugu analizu. Što se tiče sutrašnje utakmice, u goste nam dolazi četvrtoplasirana ekipa Premier lige, veliki klub sa velikom tradicijom, ali kup utakmica, zna se šta nosi, utakmica, jedna utakmica se igra, sve je otvoreno, nadamo se sigurno, želimo da pokažemo, da se pokažemo u najboljem svetlu i naravno da prođemo u sljedeću rundu takmičenja. Prošle godine, na primjer, dosta tih utakmica kući smo dobijali, a na primjer na strani smo dosta bodova gubili, tačnije nismo ništa ni uzimali. Fudbalsko igralište. Da. Mislim da je što je šef rekao, malo taj roster i eto taj neki, da kažem, prošle godine po meni možda imali smo 2-3 napadača gdje smo mogli da korigujemo i eto da nekako možda bolje igramo, šta znam. Fali nam to. Rukometaši Leotara plasirali su se u treće kolo EHF Europa Kupa. Trebinjci su u revanšu drugog kola odigrali neriješeno 25-25 protiv letonske ekipe Tenax Dobele, ali su prošli dalje zahvaljujući pobjedi u prvom susretu. U drugoj utakmici drugog kola EHF Kupa rukometni klub Leotar i ekipa iz Letonije igrali su neriješenom 25-25, a budući da su Trebinjci ranije pobijedili sa 26-24, plasirali su se u treće kolo. Nakon utakmice slavilo se, jer je ispisana još jedna lijepa stranica trebinjskog rukometa. Trener, posebno ponosan na svoje izabranike, istakao je da je njegova ekipa od početka utakmice imala kontrolu. Od početka utakmice imali smo kontrolu, mislim da gosti nisu nijednom poveli. Na kraju zaslužen prolaz, neriješeno na kraju, mogli smo da pobjedimo, ali uglavnom ono što smo zacrtali prije ovoga dvomeča, to smo stvarili. Još jedan zaista istorijski rezultat za naš klub, odnosno na prošlu godinu, prošli smo dva kola, sad smo u trećem, što kažu, samo je nebo granica. Zaključana mreža Leotara sa 13 odbrana, od čega 4 sedmerca, dodatno je pomogla timu. Ta reč, stvarno teška jedna utakmica, dobro smo otvorili meč. Drugo poluvreme isto, sve je išlo u našu korist, leto na kraju par tih nekih grešaka. Na kraju utakmice nas je koštalo da dođe do ovog x-a, ali nema veze, bože moj, to je sport i bitno je da smo mi pobedili prvu s dva razlike i idemo dalje. Plasman u treće kolo bio je težak, ali to je još jedan veliki korak dok igrači priželjkuju još neku od ekipa iz baltičkih zemalja nakon žrijeba. Bilo je jako teško fizički, previše zahtjevno za nas i sami vidite da nemamo veliki roster. Izgurali smo to do kraja, čestitkam ekipi na borbi od prve do zadnje minute. To je to što vam kažem, idemo dalje u nove pobjede. Pa mislim da nije bio umor, već kad smo poveli 5-6 razlike smo se previše opustili. Oni su to iskoristili, ipak je ovo Europa, nije
neka slaba liga, Evropa je ovo i to se pokazalo na terenu. Pa volio bi da bude nešto ovdje sa Balkana. Šampion Letonije i Baltičke rukometne lige pokazao se kao težak rival u oba meča, ali su Trebinci uz dobru analizu protivnika i nesebičnu podršku vjerne publike uspjeli da nadigraju protivnika u dvomeču i nastave i dalje da dovode Evropu u Trebinje. Na kraju vijesti prognoza meteorologa. Tokom dana pretežno sunčano i toplije od prosjeka za ovo doba godine, uz postepeno na oblačenje od zapada ka istoku. Magla će se ponegdje zadržavati i tokom dana u svježije vrijeme u tim predjelima. Vjetar slabi promjenjiv ili sjevernih smjerova. Maksimalna temperatura vazduha od 19 do 25, u višim predjelima i mjestima sa maglom od 15 stepeni. Sutra u prvom dijelu dana pretežno oblačno, tmurno i malo svježije. Oko rijeka i po kotlinama česta pojava magle. Tokom popodneva djelimično razvedravanje uz kraće sunčane periode. Magla i niski oblaci će se ponegdje zadržavati i tokom dana u hladnije vrijeme u tim predjelima. Na jugu sunčanije i toplije. Vjetar slabi promjenjiv ili sjevernih smjerova. Minimalna temperatura vazduha od 7 do 13 u višim predjelima od 4 stepena. Maksimalna temperatura vazduha od 15 do 20, na jugu do 24, u višim predjelima i mjestima sa maglom od 12 stepeni Celzijusovih. Poštovani gledaoci, vijesti su završene. Pratite nas i sutra u istom terminu. Doviđenja.